أركان الصلاة 14. ركن في نماز سوء 14. الأول القيام مع القدرة في الفريضة لابد أن يقوم. Prvi rukn je stajanje u namazu i obaveza stoji u obaveznim namazima. Ili da kan ađizan al qiyam, la istati al qiyam, ju'zar. Osim u slučaju ako nije u znači, tjelesnoj mogućnosti da stoji, takav spada sa njega obavezan stajanje. Fil fariza al qiyam rukn. U obaveznim namazima stajanje je rukn. Amma fil nafila yasih an yusalli jalisan wa huwa qadir al qiyam, lakin ya'khudh nisf ajr al qa'im. A onaj koji kanja dobrovoljni namaz dozvoljeno da sjedi da kanja sjedeći, a u tom slučaju njegov namaz ima pola vrijednosti. Naam, al-thani takbirat al-ihram, yani qawl Allahu akbar. Drugi rukn je izgovaranje početnog takbira, da rekne Allahu akbar. Naam, thumma qira'at al-Fatiha, labud an yaqra al-Fatiha kamila. Treći rukn je da prouči Fatihu čitavu. Fi kull rak'a, fi kull sala, fi al-fariḍa wa fi an-nafila. U svakom rekatu, u svakom namazu obavezno i dobrovoljno. Wa fi as-sirriyya wa fi al-jahriyya ahwat yaqra. I u namazima koji se klanjaju na glas iza imama i koji se klanjaju, a imam ne uči na glas i sigurnije je da uči u oba slučaja Fatihu. Naam, thumma ruku'. Potom ruku. Al-i'tidal min ar-ruku'. Ispravljanje od ruku'a. As-sujud 'ala as-sab'a. Činjenje sežde na sedam dijelova tijela. Ar-raf' min as-sujud. Podizanje sa sežde. Al-jalsa bayna as-sajdatayn. Potom sjedanje između dvije sežde. At-tartib bayna al-arkan. Potom ispravan poredak ovih ruknova da dođe na onim redoslijedom kako je to klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naam. Thumma labud min at-tuma'nina fi jami' al-arkan, labud yatma'in, yani la yanqur as-sala Allahu akbar Allahu akbar bi sur'a, la. I zadnji rukn je da taj namaz bude da klanja ga smireno, da ne klanja brzo, da ne bude kao onaj koji kao horoz ili ovca ili kokoš koja kljuca namaz. Naam. Wa at-tashahhud al-akhir, yani qira'at at-tashahhud al-akhir, i čitanje i izgovaranje zadnje tešehude. Wal julus la, sjedenje za njega. Was sala ala nabi alayhi salatu wassalam, as-sala al-ibrahimiyya, i izgovaranje salavata poslanika sallallahu alayhi wasallam. Wa at-taslimatan, i zadnji rukn je dva predavanja selam. Naam, hadi arkan as-sala law saqat minha rukn kanat as-sala batila wallahu a'lam. I ovo su rukne namaza, ako od njih jedan ne postoji, namaz nije ispravan, a Allah najbolje zna.